Direktor osnovne škole Pale Željko Forcan istakao je da ova škola s ponosom u život prati još jednu uspješnu generaciju i izrazio nadu da će svršeni osnovci nastaviti dalje da postižu jednako dobre rezultate. Danas ispraćamo još jednu generaciju 9. razreda. To je također jedna od uspješnih generacija. Ona broji 94 učenika. Postigli su prilično dobar uspjeh, negdje srednja ocjena je blizu 4,3,98. Inače, i ova generacija je prilično dobra generacija i nadam se da će i dalje nastaviti postizati dobre rezultate tokom dalje školovanja. Učenici osnovne škole Pale ostvarili su zapažene rezultate na različitim sportskim i drugim školskim takmičenjima, kako na opštinskom, tako i na regionalnom i republičkom nivou. Potrebne su mnoga takmičenja, kao što, na primjer, ja sam imao najviše takmičenja iz sporta, i matematike i fizike. I zbog toga sam i proglašen za najboljeg učenika generacije. Pa u osnovnoj školi bitno je samo da se pažljivo sluša na času i da se malo ponovi kući, to je to. Upisat ću ovdje gimnaziju, a dalje, ne znam, možda negdje u Beograd, ne znam to. Ovogodišnja generacija osnovaca postigla je srednju ocjenu 3,98. U Kulturnom centru Pale sinoć je organizovana i prigodna svečanost, gdje su osnovci pokazali svoje talente iz sviranja, pjevanja, glume i recitovanja.